Dobro vam večer, dragi naši rođeni, gdje nas od 20 sati i 45 minuta očekuje prvi ovosezonski mostarski derbi, duel između našeg Veleža i ekipe Zrinjskog. U dobrom raspoloženju dočekuje ovaj derbi i jedna i druga ekipa. Zrinjski je slavio protiv Širokog u prošlom kolu sa 3:0, a naši momci su kvalitetnom igrom i visokom pobjedom slavili u Gabeli sa 4:0. Derbi je posebna uvijek utakmica, nekad odluči inspiracija pojedinca, nekad greška, a nekad i više želje i borbe na samom terenu. Zrinjski je drugoplasirani tim sa 16 osvojenih bodova, s druge strane rođeni su na 8. mjestu sa 9 osvojenih bodova. Kada je u pitanju sastav sa kojim će naši fudbaleri nastupiti u ovom večerašnjem derbi susretu, on je isti kao protiv Goška u Gabeli, tako da ćemo reći da će na golu biti Hadžikić, odbrambenu liniju će činiti sa desna na lijevo Oreć, Hrkač, Mehremić i Šturm. Dva vezna fudbalera će biti Pršeš i Halilović, onda nešto isturenija vezna linija Milak desno, Jeftović lijevo, Vehabović će biti iza najisturenijeg Mlinarića. Sa nama u društvu večeras i pomoćni trener u našem timu, gospodin Samir Merzić. Evo, Samire, pozdrav i kakav Velež možemo očekivati večeras? Pa sigurno da možemo očekivati borben Velež od prve minute. Hoćemo da uđemo jako u utakmicu. Po meni je ključ ove utakmice danas je taktička disciplina, da budemo disciplinovani od prve do zadnje minute, da sve one zamisli koje smo igračima pokazali ovu sedmicu da ispoštujemo i mislim da možemo onda napraviti dobar rezultat. Vi znate kako igrati derbi i utakmice, dosta je u našem timu novih igrača. Jesu li oni svjesni važnosti ovdje? Pa mislim da jesu. Mislim da smo kroz ovu čitavu sedmicu pokušavali, cijeli stručni štab i ja kao jedan dio tog tima koji sam proživio taj derbi i koji sam odigrao neki par utakmica. Trudili smo se maksimalno da im pokažemo kako bi to sve trebalo izgledati. Po meni, momci će dati svoj maksimum da to bude na jednom visokom nivou. Hvala Samire i puno sreće večeras, kako vama na klupi, tako i našim momcima. Duel je ovo, kažem, koji mnogo znači i više od 3 osvojena boda. Jučer je bila i pres konferencija na kojoj su se medijima obratili i šef stručnog štaba gospodin Irfan Buz i kapiten ekipe Edo Vehabović, koji su istakli da je podrška navijača izrazito bitna u ovom meču i da će biti od velikog značaja, a mi se nadamo da će naši igrači uz jednu kvalitetnu igru, borbu na terenu uz podršku ispunjenog stadiona rođeni osvojiti 3 vrlo značajna boda. Sretno rođeni i zajedno do nove pobjede.